Prijava novog požara na deponiji Stanjevine dobijena je u utorak oko 18 sati. Plamen je zahvatio smeće na delu deponije koji se graniči sa objektom nekadašnje pilane. Komandir vatrogasno-spasilačke jedinice Prijepolje Vujadin Kovačević rekao nam je da su odmah pristupili gašenju sa dva vozila i kako je do jutros na deponiju izručeno oko 150 metara kubnih vode. Kao i prilikom ranijih požara i sada je ponovio da se vatra može ugasiti samo presipanjem deponije zemljom koja će sprečiti dovod kiseonika i ugasiti plamen. U gašenju požara učestvuju i radnici javno-komunalnog preduzeća Lim sa jednom cisternom. Rukovodilac radne jedinice komunalni objekti Dževad Beganović rekao nam je kako odnošenje smeća iz grada nije ugroženo jer se deponuje na delu koji nije zahvaćen požarom. Požar i dim koji se diže sa deponije postaju svakodnevnica. Požar je izbio i u noći između 5. i 6. avgusta i tada je neuspješno gašen vodom da bi se nakon proglašenja vanredne situacije na teritoriji opštine koja obuhvata pojas oko nesanitarne deponije Stanjevine 8. avgusta pristupilo zasipanju deponije zemljom uz pomoć užičkih puteva. Tada je izručeno oko 1500 kubnih metara vode i nasuto više od 6000 kubika zemlje, a vanredna situacija je ukinuta 15. avgusta. U međuvremenu na deponiji se intervenisalo još u par navrata, ali je vatra zahvatala znatno manje delove nego što je sada slučaj. Pre avgustovskog požara deponija je gorela 28. septembra 2017. godine, kada je vatra zahvatila skoro hektar smetlišta. Gašenje i dogašivanje požara iz 2017. trajalo je nekoliko dana, jer je tada vatra zahvatila dublje slojeve deponije i više puta se pojavljivala na površini. Slično je bilo i u avgustu. Već godinama se čuju upozorenja da je kapacitet deponije prekoračen, što povećava opasnost od izbijanja požara, naročito u zimskim mjesecima kada na deponiji završava i užareni pepeo. Međutim, najveći požari su izbijali van sezone loženja, pa se svaki put sumnjalo da su namjerno izazvani. Ovoga puta, kako nam kažu poznavaoci situacije na deponiji, požar se možda i sam razbuktao. I nakon zasipanja zemljom, tinjanje se nastavlja u dubljim slojevima smetlišta, a kada izbije na površinu, prerasta u otvoreni plamen koji zahvata slojeve smeća koji nisu presuti zemljom.